Nakon što je Privredni sud prošle nedilje odbio ponudu Nexana za kupovinu rudnika boksita, o tome će ponovo sutra da odlučuje. To su saopštili predstavnici radnika nakon susreta sa predsjednikom tog suda u Podgorici, Blažom Jovanićem. Mi smo potencirali da to bude licitacija. On je rekao, predsjednik Privrednog suda je obećao da će razmotriti tu mogućnost i da će sutra toku dana saopštiti informaciju na koji način se prodava imovina rudnika boksita. Bojanović objašnjava zašto je licitacija za njih bolje rješenje od tendera. Licitacijom se može rudnik prodati za 21 dana, tenderom možda se prvi put niko ne javi, pa drugi, pa treći, tako da ulazimo u sve veće nevolje. Ranije danas radnici su i od potpredsjednika vlade Vujice Lazovića i još nekoliko ministara s kojima su se sreli u glavnom gradu dobili ohrabrujuća obećanja. Na sastanku su nam jasno dali do znanja da će sve uraditi u četvrtak na sjednici vlade i da će socijalni program koji je već stavljen na dnevni red kao i povezivanje staža biti prioritet i da će svoj autoritet upotrijebiti kako bi se te dvije sporne i ključne stvari riješile u korist radnika. Sva ova obećanja, međutim, ne znači da će radnici da obustave štrajk. Oko 200 zaposlenih je peti dan u mjestu Rubeža u Nikšiću. Oni tamo danonoćno borave u mehanizaciji, a nijesu prošli dalje ka gradu jer ih je policija u tom mjestu zaustavila. Ostajem s tim što ćemo morati da uložimo još dosta napora da zadržimo radnike onamo gdje su, da ne bi se radikalizovali protesti, da se ne bi išli na druga mjesta. Inače, blokadom saobraćajnice blokiran je jedini put prema Nikšićkoj župi koja ima 12 sela sa 5000 stanovnika. Ukoliko se blokada do sutra ne prekine, mještani su najavili protest jer im je, kažu, nužna normalizacija života u tom kraju.